razgovarajući sa pokojnom majkom o tome da spremam jedan film, ali da još uvijek ne znam kakav i koji, ona je meni ispričala nekoliko prizora koje je vidjela 1945. godine na željezničkoj stanici u Sarajevu, kada su kolonisti iz krajeva Hercegovine i Crne Gore kretali na daleki put u Vojvodinu. Tih nekoliko slika koje ona doživjela bile su dovoljne da me pokrenu prema temi kolonizacije. Kasnije sam svu ostalu dokumentaciju prikupio u Dalmatinskoj Zagori i tako je nastao Vlak bez voznog reda, prvi moj igrani film. Priča koja je bila stvarno inspirirana trenutkom, mislim problemom tog trenutka, tada možda, kako kažu, prvi naš suvremeni film.